programi iz Ministarstva kulture. Evo danas, mada imamo još nekih tehničkih problema, smo raspisali tek, nažalost, tek danas javnu nabavku za rekonstrukciju krova. Vrednost projekta je preko 4 miliona. I projekat Zaboravljeni Pirot, koji ćemo isto raditi do kraja ove godine. Ovaj projekat rekonstrukcije krova kuće Malog Risa, naime, zgrada u tom delu, znači krov je u veoma lošem stanju i zadnja kiša pre nekoliko dana je to i potvrdila. Imamo dosta problema, štitimo se na razne načine i to su prepoznali ljudi iz ministarstva i iz grada Pirota i sa obostranom podrškom dodelili sredstva koja smo tražili. E sad ja malo imamo tu zastoja oko potpisivanja ugovora, skoro 2 meseca od strane ministarstva, sad isto nešto tu oko papirologije, jer iznos koji će biti potreban za rekonstrukciju krova i iznos koji premašuje iznos od 500.000 i mora se ići na javnu nabavku. Tako da ako ne bude nekih problema vezanih za javnu nabavku, ja računam da tokom augusta se taj posao završi, što bi bio možda u nekoliko zadnjih godina i najveći projekat u muzeju. Ovaj drugi koji smo dobili od ministarstva, on je vredan 800.000 i tu su autori projekta zajednički iz muzeja, Saška Velkova, Mila Panajotović i Tanja. Tako da, to je Zaboravljeni Pirot. Oni su već krenuli, u stvari, taj projekat se već dugo radi. Sada je bila i poseta Bugarskoj i arhivu Bugarske radi pribavljanja još nekih, kažem, dokumenata i stvari koje su vezane za ovaj projekat i ta knjiga i ta izložba će biti dar Pirotu za grad Pirota krajem decembra.